Prva reakcija većine ljudi kada vide psa ili mačku da se češu jeste usmerena ka tome da pomisle da jedinka ima buve. Naravno, ugriz buve može da izazove svrab, ali nije svako češanje rezultat prisustva buva. Naime, češanje predstavlja zaštitni mehanizam kojim pas ili mačka pokušavaju da odagnaju trenutnu nelagodnost. Zaboravlja se da je koža najveći organ u telu koji ujedno nas štiti od spoljnih uslova, ali može da bude i ogledalo rada pojedinih organa i sistema u organizmu. Samim tim, dosta stvari se ogleda preko kože i može da rezultira promenama na koži i iz tog razloga može da bude prisutno češanje. Spisak uzročnika svraba, pa samim tim i češenja, je poduži. Mogli bi grubo da ih podelimo na 3 grupe. U prvu grupu ulaze insekti, u drugu alergije, a u treću grupu spadaju razna kožna oboljenja. Češanje izazvano insektima u prvom redu biva izazvano parazitima koji parazitiraju na koži ili u površinsku delu kože. Drugi insekti, ako izazovu češanje, one je najčešće lokalnog tipa i predstavljaju pojedinačan ujed pojedinog insekta kao što je pauk, mrav i ne predstavljaju značajan problem. Što se tiče ektoparazita, u prvom redu ili najfrekventniji insekt koji pravi problem jeste buva. Veoma često prisutna svuda u svetu i nažalost neiskorenjiva, tako da zna da pravi ozbiljne probleme vašem ljubimcu i vama, zato što se jako brzo razmnožava i s vremena na vreme postaje otporna na sredstva sa kojima se borimo protiv nje. Jedan od čestih izazivača svraba, a posledično tome češanja, jesu i hemijska sredstva koje koristimo u domovima za održavanje higijene. Nisu retki slučajevi alergijskih reakcija na deterdžente kojima peremo prostirke pasa i mačaka ili neadekvatnih šampona za kupanje ljubimaca. Kožna oboljenja koje dovode do svraba u većini slučajeva su ogledalo nekog problema, između ostalog može biti poremećen rad unutrašnjih organa ili eventualno nekog spoljnog oboljenja kao što je recimo gljivična infekcija koja isto može da bude praćena sa svrabom. U svakom slučaju u ovu grupu spadaju oboljenja koja se polako razvijaju, dugo traju i neophodna je dobra saradnja vlasnika i veterinara da bi se ona rešila. Pored toga, treba imati u vidu i činjenicu da češanjem ljubimci mogu sami sebe da povrede i da naprave ozbiljne razderotine na koži. Ove rane predstavljaju odlične podloge za razvoj bakterijskih infekcija koje mogu da budu i vrlo opasne za ljubimca. Zato, ukoliko se vaš pas ili mačka češu više nego obično, što pre potražite pomoć svog veterinara kako bi na vreme utvrdili uzrok ove pojave i pristupili adekvatnom lečenju.